Pratite dnevnik televizije Slon. Prva neradna nedjelja u sektoru trgovine u Federaciji Bosne i Hercegovine bit će 17. novembra. Najavio je to federalni ministar trgovine Amir Hasičević. Također je istakao da ne očekuje da će ta mjera dovesti do porasta broja darakstora u Federaciji Bosne i Hercegovine i drugih zloupotreba. U narednom periodu bit će pojačane i kontrole, a za nepoštivanje zakona planirane su kazne. 17.11. je prva neradna nedjelja u federaciji gdje će radnici znači moći imati taj dan kao neradni i provesti sa svojim porodicama. Nekako je to obilježilo ovaj zakon i bilo je dilema kad se primjenjuje. Evo, danas smo to usaglasili, znači od 17.11. to je ta prva neradna nedjelja nakon stupanja zakona o unutrašnjoj trgovini na snagu. Svi aspekti kontrole će biti iscrpljeni tek donošenjem odgovarajućih pravilnika, međutim ono što je važno napomenuti je da će Federalni tržni inspektorat raditi u nedjelju 17. novembra i kontrolisati da li su zatvoreni prodajni objekti. Kao i uvijek insistirat ću i na iscrpljivanju preventivnih i korektivnih mehanizama, ali tamo gdje bude neophodno koristit ćemo i represivne. Represivne mjere su izdavanje, izricanje prekršajnih kazni, izdavanje prekršajnih naloga. Došlo se da kažem do rezultata koji je, ja bih rekao, poprilično optimalan, dobro rješenje i za radnike i za poslodavce, tako da zaista sam radostan da smo na ovakav način, da kažem, došli do ovog rješenja. Ono što ću još, što je važno da istaknem, da je ovo jedan od prvi zakon u jednom nizu zakona o trgovini, dakle u fazi izrada još tri zakona koji će pratiti sektor trgovine i koji to trebalo da zaokruži. Nakon što je objavljena informacija da je Evropskom univerzitetu Carlos Tuzla oduzeta licenca na području Tuzlanskog kantona, oglasio se njihov pravni zastupnik Mirnes Ajanović. Kako navodi resorno kantonalno ministarstvo je oduzelo licencu za rad univerzitetu koji broji više od 350 studenata. Time su, kako naglašava, načinjeni brojni prekršaj i odredbe Zakona o upravnom postupku, Zakona o zabrani diskriminacije i Krivičnog zakona. Podnio je tužbu nadležnim organima. Ovdje se radi o zloupotrebi službenog položaja, nesavjesno obavljanje službene dužnosti, organizovanoj grupi, pa čak i povredi prava za jednako privredno poslovanje. Radi se o činjenicama, pored onoga što sam već naveo u zvaničnom saopštenju kao advokat univerziteta, da su oni u aprilu dobili rješenje kojim trebaju da otklone određene nedostatke, kao i većina univerziteta, gotovo svi. I tada im je dat po zakonu rok koji ne može biti manji od godinu dana. Ministarstvo, umjesto da čeka godinu dana, nalaže da dostave svu dokumentaciju u roku od tri dana, što je nemoguće, jer nisu trenutno u prostoru u kojem se trebaju nalaziti, koji je 3200 kvadrata, nalazi se u Solani u prostoru robota, njihov vlastiti, zbog nekih tehničkih nedostataka, iako je sve ispunjeno. I mjesto da sačeka godinu dana ministarstvo, zakonski rok, donosi odluku po istim činjenicama i zabranjuje rad. A zakon propisuje, po članu 28, zakon o upravnom postupku, da i tada ima pravo se 6 mjeseci da dodatnog roka. Pored ovih godinu dana, sve se preskočilo, a omogućili su dakle drugim ustanovama da rade koje čak nisu upisane u sudski registar. Ali evo, imamo ovu mogućnost, danas ide i tužba po osnovu zakona o zabrani diskriminacije. U tom postupku sud ima pravo i obavezu donošenja mjere osiguranja, odnosno privremene mjere, u roku 24 sata. I može donijeti odluku da univerzitet nastavi raditi do konačne odluke suda, da zabrani ministarstvu da poduzima bilo kakve radnje koje će ugroziti poslovanje. Ja očekujem da će već naredne sedmice univerzitet nastaviti sa radom kao što je radio i prije i da neće biti nikakvih smetnji. Predstavnici nekoliko fudbalskih klubova izražavaju nezadovoljstvo i negodovanje izvršenim izborima u Fudbalskom savezu Tuzlanskog kantona. Kažu da je skupština tog saveza održana bez prisustva velikog broja delegata, koji su, kako tvrde, imali pravo učešća, ali im to rukovodstvo Saveza nije dozvolilo. Traže reakciju tužilaštva Tuzlanskog kantona.
Početkom mjeseca održana je sjednica Skupštine Fudbalskog saveza Tuzlanskog kantona na kojoj su izabrani predstavnici rukovodstva, odnosno izvršnog odbora ove organizacije. Predstavnici nekih klubova i saveza na nivou općina i gradova u Tuzlanskom kantonu nisu prisustvovali sjednici ili im nije dozvoljen ulazak na sjednicu. Tako su potvrdili na konferenciji za medije. I na ovim izborima nismo čak ni upoznati, nismo ni pozvani, nismo ni znali da se održavaju. Proštali smo iz medija da su izvršni izbori nogometnog saveza TK. Naši delegati su dobili pozive za skupštinu noć prije izborne skupštine. Pozivom telefonskim je rečeno da ne mogu da učestvuju u izborima. Ni nama nije jasno zašto. Jednostavno ti delegati su sa svojim pozivima otišli na izbornu skupštinu, oni tamo nije im dozvoljeno da uđu. U radu i odlučivanju na sjednici Skupštine Fudbalskog saveza Tuzlanskog kantona, kako je rečeno danas, nisu učestvovali delegati iz 4 lokalne zajednice, i to Gradačca, Živinica, Gračanice i Lukavca. Oni su našli solomonsko rješenje da su oni verifikovali na skupštini zamjenskog člana, recimo meni. I to je ok, zamjenski član i treba da bude. Ali zamjenski član ne može biti umjesto zvanične odluke Skupštine opštinskog nogometnog saveza Gračanica. Zbog svega traže da ove radnje ispitaju nadležni organi. Navode da je sadašnji izvršni odbor Fudbalskog saveza Tuzlanskog kantona nelegitiman. Traže i podršku Državnog fudbalskog saveza. Mislim da ćemo, ukoliko budemo ostali gluhi na ove sve poruke danas, na sva izlaganja ovi evo gradski i opštinski saveza, dovesti jedan veliki problem Tuzlanski kanton i samim time preko 80 klubova koji potiču iz ovi gradski i opštinski saveza staviti van funkcionisanja. Na kraju predstavnici klubova i saveza koji su se obratili na konferenciji traže samo da se poštuju propisi Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. U suprotnom, fudbalu u Tuzlanskom kantonu se ne piše dobro, zaključuju. Znate li koliko djece odrasta bez roditeljske brige i ljubavi koja žudi za osjećajem doma? SOS Dječja sela u Bosni i Hercegovini već 30 godina rade na tome da budu dom i porodica upravo toj djeci, da ih uče zajedništvu, da im budu podrška i vjetar u leđa. Da nijedno dijete ne bude samo. Misija je ove zajednice već 3 decenije, a sada su ih obilježili u znaku zagrljaja i zahvalnosti. Prošlo je 30 godina otkako su SOS Dječja sela u Bosni i Hercegovini otvorila vrata djeci i mladima koji odrastaju bez roditeljske brige, kao i porodicama u socijalnoj potrebi. Za 3 decenije svaka soba u ovom selu, svaki osmijeh i pogled nosi priču o preživljavanju, o odrastanju u ljubavi i sigurnosti, o djeci koja nisu imala sreće da odrastaju u svom domu, ali su porodicu našli u SOS-u. Milan je odrastao u SOS Dječijem selu u Sarajevu. Iz programa je izašao 2014. godine. Danas, mladi je ostvaren čovjek. Sa osmijehom govori o svom odrastanju i tome kako su mu omogućili obrazovanje i pružili mu emocionalnu stabilnost. Mnogo me izgradilo u smislu da su mi pružili što formalno, što neformalno, evo tako da kažem, omogućili smo osnovno školovanje, srednju školu, pa i fakultet, zatim kroz van nastavne aktivnosti kao što su sportske aktivnosti, da stičem nova znanja, nova iskustva. Priča nekadašnjih mališana, a danas odraslih ljudi, priča je o hrabrosti i nadi i tome kako zajedništvo može promijeniti sudbine. U ovom svijetu djeca ne samo da odrastaju, već cvjetaju, znajući da su voljena i da pripadaju. Baš kao što to zna i Alen, koji iz SOS-a nosi samo lijepe uspomene. Ako to uvijek kažem, to je jedno od najljepših iskustva koje se meni kao mladoj osobi moglo desiti u životu. Sama prilika za neki novi početak, neki novi život, prilika da završim svoje osnovno i srednje školovanje, pa kasnije ga nastavim tim akademskim trenutno na fakultetu, pa nikad ne znam, možda bude i magistarski, pa vidjet ćemo šta vrijeme nosi. Kao što Milan i Alen potvrđuju svojim iskustvima, SOS Dječja sela nisu samo utočište,
već i prilika za izgradnju budućnosti. Najvažnija misija SOS-u svih ovih godina bila je da ni jedno dijete ne ostave samo. Trenutno u direktnoj brizi imamo 150 djece, a u ovih 30 godina 599 djece i mladih je prošlo u programu naše direktne brige, dakle bili su u našim SOS porodicama i u našim omladinskim programima. Pored toga, SOS je u svim ovim godinama imao hiljade djece, mladih i porodica sa djecom u svojim preventivnim programima. Trudimo se i nastojimo da kroz te programe i čuvamo naše porodice na okupu, biološke porodice, da djeca ostanu tamo gdje im je najbolje, ali isto tako da jačavamo i naše mlade. U želji da pomognu svakom djetetu bez roditeljske brige i porodicama koje su pod rizikom odvajanja, SOS Dječija sela u Bosni i Hercegovini rade na transformaciji usluga, kako bi na najbolji način odgovorili potrebama onih kojima su podrška već 30 godina. Za naredne tri decenije njihova misija ostaje ista – biti tamo gdje je najpotrebnije. Narednih 30 godina fokus nam je na tome da napravimo diversifikaciju svojih usluga, svojih servisa kako bismo bili ne samo organizacija za 150 brige djece koja su u direktnoj brizi, nego za svu djecu i sve mlade koji su u potrebi u Bosni i Hercegovini. Zato ćemo jačati i hraniteljstvo otvarajući centre za podršku hraniteljima, zato ćemo jačati naše programe za jačanje i osnaživanje mladih koji izlaze iz brige i truditi se da na svaki mogući način budemo tamo gdje je potreba najveća. Ovaj značajan jubilej obilježen je u znaku zagrljaja, ali i zahvalnosti svim građanima, partnerima i prijateljima koji su kroz godine podržavali njihov rad. Humanitarna organizacija Međunarodni forum solidarnosti Emaus u saradnji sa Crvenim polumjesecom Turske započeo je podjelu 500 vaučera za djecu bez jednog ili oba roditelja širom Bosne i Hercegovine. Ukupna vrijednost vaučera je 97.500 konvertibilnih maraka koje je osigurao Crveni polumjesec Turski, a bit će distribuirani je timima u 24 grada širom Bosne i Hercegovine. Ovaj projekat realizuje se već 12 godina, a uz podršku brojnih donatora pomoć je pružena za oko 3.000 djece u našoj zemlji. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike osiguralo je 2,5 miliona konvertibilnih maraka za sufinansiranje kapitalnih projekata u neprofitnom sektoru. Među 25 podržanih inicijativa je i organizacija Vive žene Tuzla, koja će iskoristiti donaciju za unapređenje kvalitete sigurne kuće u Tuzli. Ovo je prvi put da je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine izdvojila sredstva za infrastrukturne projekte u neprofitnom sektoru, s ciljem poboljšanja usluga socijalne zaštite u lokalnim zajednicama. A u nastavku ćemo pregledati vijesti koje smo tokom dana objavili na našem web portalu rtvslon.ba. Donosimo vam vijest o tome da je sinoć u Tuzli opljačkana zlatarska radnja. Na našoj web stranici pronađite i vijest o tome da Bosna i Hercegovina bilježi manji broj turističkih posjeta. Čitajte vijest da su košarkašice Bosne i Hercegovine poražene od reprezentacije Švicarske. A pored vijesti na našem web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede naših emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama. Na našem Facebook profilu možete pronaći najavu nove epizode naše emisije Šećernica. Za još zanimljivog sadržaja posjetite našu Instagram stranicu. Danas se u Tuzli obilježava 31. godišnjica pogibije istaknutih članova Patriotske lige i boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, dobitnika najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan i Orden za hrabrost. Ova godišnjica posvećena je sjećanju na Meldina Hajdarevića, Derviša Hođića, Edina Čamđića, Senahidina Mešanovića, Nijaza Hajdarbašića i Bahriju Selimovića, čiji su životi položeni za odbranu suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Uloga Patriotske lige bila je presudna u prvim mjesecima agresije, kada je formirana infrastruktura za odbranu, uključujući logističku podršku, mobilizaciju stanovništva i koordinaciju s drugim jedinicama Armije Republike Bosne i Hercegovine. Jedinica Patriotske lige Tuzla svojim djelovanjem pokazala je neustrašivost, organizaciju i odlučnost, postavljajući primjer budućim generacijama o važnosti zajedništva u najtežim vremenima. Federalno ministarstvo financija osiguralo je sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nositelje ratnih priznanja. Za ove namjene izdvojeno je oko 30 miliona konvertibilnih maraka.
Također osigurana su sredstva za isplatu civilnih invalidnina i invalidnina za civilne žrtve rata u ukupnom iznosu od oko 25 milijuna maraka. U petom kolu prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše Tuzlanska Sloboda u subotu sa početkom u 19 sati na parketu Mejdana dočekuje Slaviju iz istočnog Sarajeva. Pred ovaj susret Tuzlaci su u problemima, jer, kako kažu, imaju listu povrijeđenih igrača. Jedan od njih je i Lazar Đurović, koji je završio sezonu, te zbog teške povrede čeka operaciju. Sloboda u dosadašnjem dijelu prvenstva ima skor na 2:2, baš kao i Slavija. Nažalost, u ekipi nije došlo do oporavka, naprotiv, povrijedili se još neki igrači, dobili su neke udarce i sutra ćemo nastupiti onako u jednom još malobrojnijem sastavu, ali to nam nije alibi, dakle sada pređem na nije nam, jeste otežavajuća okolnost, međutim imamo dovoljno igrača da jer ovi koji su zdravi, moram da kažem da treniraju jako dobro, jako zainteresovani, jako posvećeni, i nadam se da ćemo imati tih par momaka koji igraju, da ćemo imati dovoljno energije da pružimo jednu dobru partiju, jer će biti potrebno. Slavija je tim koji, ja kažem sad, gledajući sve timove u ligi, koji trenutno najbolje igra. U nastavku dnevnika donosimo informacije o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 10.11. nedjelja na području općine Kalesija u naseljima Kalesija centar u vremenu od 9 do 10.30, u naseljima industrijska zona Kalesija u vremenu od 10.30 do 12 sati, u naseljima Carska Bašća i Olanovca u vremenu od 12.30 do 14 sati. Za kraj dnevnika pogledajte kako nas vrijeme očekuje ovih dana. Danas je u Tuzli bilo pretežno oblačno vrijeme sa temperaturom do 11 stepeni Celzijusa. Sutra nas očekuje umjereno oblačno vrijeme sa sličnim temperaturama. Oblačno je bilo i u ostatku kantona, dok će sutra doći do razvedravanja. A u Bosni i Hercegovini bilo je umjereno oblačno vrijeme, a na jugu sunčano. Slično nas vrijeme očekuje i sutra. Vikend pred nama bit će hladan i oblačan. Biometeorološka prognoza je povoljna. Toliko u dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.